utice sa najboljom drugaricu od kurve koju je jebao. Pazi ti njega što on umisli da to tako može kod mene. Pa jesi ti dečko normal? A što se ne druži s pecom tako sad? Ja vidi kako peca dobro. Sam progovorio, isti. Sa mnom je života mi. Da, bre. Evo ga, sa mnom je. Sa tobom nemam problem nikakav, sa tobom može sve. Da, gdje se tu mene? Kako ti se napravim? Sam najbolji prvi što. Ja te volim, ti si moje srce malo. E dođi, bebi moja mana. Bilele? Stani, ne radi. Uzmi ovo. Lepo me poljubi. Gdje je moje vino? Oću moje vino. Ja sam vino. Kako možda? Nije to njeno, to je moje vino. Tvoje ne znam. Izviri.